U Gradskoj izbornoj komisiji Tuzla užurbano se pripremaju za predstojeće lokalne izbore koji će se održati 6. oktobra. U toku je evidentiranje birača koji će glasati putem mobilnih timova, kaže Asja Kravić, predsjednica Gradske izborne komisije. U ovom trenutku je najbitnije znači, da se lica koja ostvaruju pravo glasanja putem mobilnog tima, da se znači, prijave na telefon 035 307 394, a ja bi još jednom ponovila znači, da putem mobilnih timova glasaju lica koja su zbog bolesti, starosti ili invalidnosti vezana za svoje domove, odnosno lica koja nisu u mogućnosti doći na redovna biračka mjesta. U ovom trenutku je najbitnije da se ona evidentiraju, da se prijave, onda će predstavnici Gradske izborne komisije obići ta lica kako bi utvrdili njihov status, znači kako bi lica zainteresovana za glasanje putem mobilnog tima potpisala izjavu kojom pristaju da glasaju putem mobilnog tima, a najbitnija stavka je da ista budu unesena u aplikaciju Centralne izborne komisije. Samo lica koja budu unesena u posebnu aplikaciju Centralne izborne komisije ostvarit će pravo glasa putem mobilnog tima. Ovim putem želim da naglasim i da su ustanove poput staračkih domova znači dužni dostaviti podatke Gradskoj izbornoj komisiji o zainteresovanim licima za glasanje putem mobilnog tima kako bi i oni bili znači obuhvaćeni isti. Na proteklim izborima nisu evidentirani problemi kada je u pitanju rad mobilnih timova, pa se očekuje da će i ove godine proces teći uobičajenim tokom. Moram vam reći da nismo imali nikakvih problema kada su u pitanju mobilni timovi. Mi posebno iz navedenih razloga i obavještavamo naše građane, birače o ovim jako bitnim informacijama kako bi pravovremeno imali navedene informacije, kako bi se mogli znači, prijaviti i kako bi mogli biti uneseni u tu posebnu aplikaciju, jer nakon što se ista zatvori, znači više nije moguće prijaviti se za glasanje putem mobilnog tima. Gradska izborna komisija po uputama Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine sprovodi brojne pripremne aktivnosti koje će omogućiti da se proces glasanja odvija bez problema. Podsjećamo, nedavno je počelo i štampanje glasačkih listića pod budnim okom Centralne izborne komisije. Također, kako su saopštili iz CIK-a, od raspisivanja lokalnih izbora 2024. Centralna izborna komisija izrekla je 59 novčanih kazni ukupne vrijednosti 233.500 konvertibilnih maraka zbog kršenja izbornog zakona Bosne i Hercegovine. Ove kazne su rezultat preuranjenih kampanja, zloupotrebe resursa i plaćenih izbornih kampanja. Većina prigovora odnosila se na preuranjenu kampanju zbog čega je sankcionisan najveći broj političkih subjekata, uključujući i one s višestrukim prekršajima. Kazne su izrečene u iznosima od 206.000 konvertibilnih maraka za preuranjenu kampanju, 15.500 konvertibilnih maraka za plaćene kampanje i 12.000 za zloupotrebu resursa. Kada je riječ o mjerama uklanjanja spornih sadržaja od 25 odluka o kazni, 17 objava nije uklonjeno, dok su u ostalim slučajevima uklonjeni plakati, videobimovi, sadržaj na društvenim mrežama i slični materijali, saopštili su iz Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine.